U Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske položen je kamen temelja za izgradnju sjevernog krila, kojim će konačno biti riješeni problemi sa smještajem hirurgije. Projekat vrijedan 84 miliona evra finansira Vlada Republike Srpske kroz kredit Evropske investicione banke. Sredstva su već obezbijeđena. Sjeverno krilo površine 17.000 kvadratnih metara koje tek treba da se gradi i centralni blok od 48.000 kvadrata koji treba biti rekonstruisan, bit će završeni do 2018. godine u klinički centar. Konačno će biti preseljene klinike koje godinama rade u neadekvatnim uslovima. Svakako će biti preseljena i hirurgija, to je ono što je možda i naj u ovom momentu jako značajno, da mi nakon toga imamo osim psihijatrije sve klinike Univerzitetskog kliničkog centra na ovom mjestu. Iako iznad oftalmologije bruje bušilice i čekići, direktor centra Mirko Stanetić kaže da je to cijena koja se mora platiti. Vrlo teško raditi. Pa i ovim ljudima koji rade građevinske radove, instalacije i sve ostalo, kad između njih se muvaju i pacijenti i mi zaposleni. U austrijskom Vamedu, koji je izvođač radova, kažu da se radi o komplikovanoj gradnji, jer u isto vrijeme klinički centar mora nesmetano da radi u punoj funkciji. To ima još dosta toga da se uradi, ali sam siguran da ćemo u 2018. godini imati objekat koji će biti kompletno u funkciji. Očekujem da će izvođači koji su angažovani po ovom projektu ispoštovati svu dinamiku koja je ugovorom predviđena između nadležnih resora i izvođača, i da ćemo u dogledno vrijeme imati zaista jednu bolnicu, jedan veliki centar. U novim objektima bit će smješteni jedinica za sterilizaciju, centar za urgentnu medicinu i patologija, a klinički centar trebao bi izrasti u jedan od najmodernijih zdravstvenih centara u regionu.